Hvala vam puno, živ izravo bili, hvala puno. Baš, ne, samo vizvolite, samo vizvolite. E, to vam je otprilike ta prodavnica za penzionere. Vidjeli ste da možda ima površinu, a da ne pretjeramo, 10 kvadrata i uz veliki marketinški trik vladajućih pred izbore otvorena je tobože prva prodavnica za penzionere u Republici Srpskoj. Sve je urađeno na vrat na nos, jer ovdje nije cilj da se sistemski pomogne penzionerima i da im se izađe u susret. Jer da je vlastima cilj da se poboljša njihov položaj, ne bi ih držali na minimalnim penzijama o kojima sad pričaju 200-300 maraka i da veseli penzioner preživi den od 3,5-4 eura, što više nema ni u Africi, centralnoj, ni južnoj. Već je naravno cilj da se mjesec dana pred izbore pridobije koji politički poen i jasno je da će zbog ove zloupotrebe prije svega Mirko Ćurić, Dutina, direktor Agrarnog fonda koji mnogo ima zloupotreba, sigurno jednom vrijeme odgovarati. Šta je razlog? Juče je bila skupština grada Trebinja na kojoj je donesena odluka da se promijeni statut i određene pravne, sad ne ulazim u detalje, Agrarnog fonda kako bi oni mogli da prošire djelatnost i bave se trgovinom i ta odluka naravno nije mogla da se provede u institucijama za nekoliko sati. Dakle, ova prodavnica otvara na vrat na nos samo par sati nakon što su odbornici u skupštini grada Trebinja glasali i promijenili statut i način rada Agrarnog fonda koji ima 20 zaposlenih, koji je formiran po mojoj ideji. Ja sam predlagao još 12. i 16. da se osnuje fond za razvoj sela i poljoprivrede. Oni su to preimenovali Agrarni fond i ja sam tražio da se sistemski nađu rješenja, da se pomogne poljoprivrednicima, naprijedni poljoprivredna proizvodnja. Kod njih se to sve svelo na jeftine političke poene, dakle sistemski se ništa nije uradilo, uložene su ogromna sredstva, troše se milijone, mislim da ima čak Agrarni fond 20 zaposlenih i mnogo više se troši na plate nego što se realno pomaže poljoprivrednicima u selu i efekat njihovog rada je nula. To nešto malo što su proizveli i što su pokušali da prodaju u trgovinskim marketima je vraćeno zbog loše kvaliteta i naravno da ćemo ući u bilans stanja i vidjeti kakve su im prihodi, rashodi i da će zbog tih zloupotreba u partijske svrhe gospodin Dutina, uvaženi bivši predsjednik mladih SDS-a, kao i mnogi drugi, da Mirko Ćurić i da podnose račune i svakako da odgovaraju. Šta je cilj ove prodavnice? Ne može opstati jedna prodavnica u 10 kvadrata, vidite, unutra ima možda 10 artikala i to je tobož neka pomoć koju daju penzionerima, a to će koštati poreske obveznike grada Trebinja pola miliona maraka. Prije svega, otvaranje ove prodavnice nije u skladu sa Ustavom, čini mi se član 61 koji govori o obavezama pomoći socijalnoj, kao i drugim članovima Ustava o diskriminaciji, otvarati trgovinski objekat u kome ne mogu da kupuju obični građani, već samo ima neki spisak. Naravno da to nije u skladu sa Ustavom i ako se pokrene apelacija na odluku Skupštine grada i na sve to što su oni radili posljednjih dana, naravno da bi ova prodavnica bila zatvorena, da bi neko odgovarao za ovu potrebu, kao što je bio nelegalan reket koji sam borio na Ustavnom sudu kada su pokušali da uvedu porez na solidarnost. Dakle, sram te bilo, Mirko Ćuriću, što koristiš budžetska sredstva za svoju jeftinu funkcionersku kampanju, što ćeš potrošiti pola miliona maraka iz budžeta, a da ih nema realno u budžetu, da ih nisi planirao, da nisi vršio rebalans, kako bi pridobio tu populaciju, 7-8 hiljada ljudi. Sa što ste vi obećali penzionerima, a od njih ste napravili sirotinju, podijelili ste penzionere kako bi svog političkog, ajde da ne koristi teške izraze, taranu Đoka koji je lažni penzioner, napravili ste paralelno udruženje penzionera, podijelili ste penzionere na dva dijela kako bi mogli da ih kontrolišete uz pomoć tog vašeg odbornika koji ide s jedne i na drugoj stranu, vlast opozicija i podijelili ste penzionere, napravili ste od njih nevjerojatnu sirotinju, smanjili ste im penzije u više navrata, posebno u boračkoj populaciji i sada ste došli pred izbore mjesec dana da je kupite sa jednom prodavnicom koja ima 10 artikala. Ovo je stvarno sramota da postoje ovako nešto, podsjeća me na one prodavnice iz 93. kada je bio rat i kad su bile velike krize. Dakle, vidite tu dvije vrste povrća, jedna vrsta soka, 5-6 konzervi i malo brašna, ulja i šećera i to je sve što imao da pikala i tu uđu veseli penzioneri, traže se po spisku, dobiju neki popust, nema nikakve tržišne osnove i sve me ovo podsjeća kada je pred neke izbore tamo prije nekih 6 ili 8 godina preosvješteni bivši hercegovački, sada sve njemački vladika Grigor je došao na ideju da otvori fondaciju Sveti Vukašin da pomogne natalitet. Čim je otvorena ta fondacija, odmah je bilo rezultata,
mnogi su se porodice odlučile da imaju još jedno dijete, ali je bilo sve urađeno kako sam i tada upozoravao na klimavim osnovama, da ne ulazimo sad u detalje. Nažalost, posle samo godinu dvije dana ta fondacija je neslavno završila svoj rad i porodice kojima je obećano da će imati sigurne naknade, to nisu dobili iz budžeta. Isto će ovo biti sa ovom prodavnicom. Ne može nešto da ostane na tržišnim, ako nije na tržišnim principima, to ne može dugo da opstaje. Prije svega budžet ne može da se koristi na takve stvari, umjesto kad već obezbeđuju pola miliona maraka, sa tim su mogli gotovo svakom penzioneru u prosjeku dati 100 maraka, napraviti određene karte, pa na taj način izaći u susret nekom penzioneru, a ne praviti prodavnicu, zapošljavati ljude, trošiti pare iz budžeta, a da efekat njihovog rada bude nula. Inače, pogledajte gdje je prodavnica otvorena iza nas ovdje. Čestiti i prepošteni predsjednik savjeta ministara i Sijenke, naravno, tu pravi svoj tržni centar. Ti kroz ovu objekat vidite, nemoguće da ova prodavnica tome konkuriše, a to je Kort Market. Već sam govorio da Kort, po mojim saznanjima, znači kompanija Reljić Tegeltija. Ovdje iza nas, evo samo pogledajte s druge strane, ova zelena građevina, to je Bingo. A sa ove treće strane tamo imate Best. Dakle, otvorili su prodavnicu između tri velika tržna centra i ona ne može da, naravno, da opstane nekakvim tržnim centar osnovama. A svakako tu ne može niko da kupuje građana osim penzioneri, što predstavlja također jednu vrstu diskriminacije i to sigurno nije u skladu sa Ustavom i sa zakonom. Dakle, nemojte penzioneri na kraju glasati i prodati se za odavde par nekih konzervi pred istek roka ili 2-3 soka. I malo voća i povrća koje ćete kupiti ili koje će vam oni uzeti budžetske pare. To su sve naše pare. To vi da uplaćujete i vi i mi koji radimo i svi ostali plaćamo poreze i doprinose da bi se punio gradski budžet. I oni vam ne daju ništa, nego vam vraćaju svoje pare. I to malo što vam daju pred izbore, nemojte nasjesti. Ako ništa drugo, bar smo svoji djece i unučani koji su vam pobjegli svijet, nemojte da se prodate ovima koji su vas napravili sirotinjom. Dakle, Republika Srpska ima najniže penzije, ja vjerujem, ne samo u Evropi, nego u dobrom dijelu svijeta. Ućemo 10 najsiromašnijih po visini penzija i uopšte po kvalitetu života, životnom standardu. I nemojte da vam manipulišu po ko zna koji put sa vama. Sramota je gradskih vlasti da na jedan tako beskrupulozan način, zloupotrebom gradskog budžeta, nelegalnom funkcionerskom kampanjom koja će naravno biti prijavljena CIK-u, a prije svega će se ovome baviti istražni organi kad preuzmu vlast 15. novembra i sigurno će Miko dr. Ćurić položiti račune i završiti tamo gdje mu je mjesto. Tomu ja sigurno obećao, ne da prijetim, ja nemam nikakve mržnje, ali onaj ko troši netransparentno i nenamjenski budžetska sredstva zna se gdje završi kad se uspostavi pravna država, a mi ćemo vršiti pritisak sve dok se ne uspostavi pravna država, pravda i red. Pozdrav ispred svim pratiocima ispred prve takozvane penzionerske prodavnice od 10 kvadrata koja ima desetak artikala i ako će ova jedna pašteta, jedna konzerva, malo soka da riješi egzistenciju naših penzionera, onda smo mi stvarno dotakli dno. I ne treba penzionerima neka konzerva i riba na popust od 20 ili 30%, već treba sistemski riješiti položaj te populacije koja je među najugroženijim u Republici Srpskoj. Do gledanja!